Avion. Avion. Aerodrom. Aerodrom. Autobus. Autobus. Autobuska stanica. Autobuska stanica. Auto. Auto. Voz. Voz. Železnička stanica. Železnička stanica. Brzi voz. Brzi voz. Kamion. Kamion. Motor. Motor. Bicikl. Bicikl. Saobraćajni znak. Saobraćajni znak. Semafor. Semafor. Crveno svetlo. Crveno svetlo. Žuto svetlo. Žuto svetlo. Zeleno svetlo. Zeleno svetlo. Pešački prelaz. Pešački prelaz. Ulica. Ulica. Put. Put. Autoput. Autoput. Most. Most. Tunel. Tunel. Milicionar. Milicionar. Vozačka dozvola. Vozačka dozvola. Saobraćajna dozvola. Saobraćajna dozvola. Granica. Granica. Brod. Brod. Pasoš. Pasoš.